Delegacija ambasade Indonezije i predstavnici lokalne samouprave posetili su preduzeće Euroscarp u Novom Pazaru i tom prilikom sa novopazarskim privrednikom razgovarali o mogućoj saradnji. Gosti su prethodno obišli i tekstilne proizvođače u ovom gradu. Delegacija ambasade Indonezije u dvodnevnoj poseti Novom Pazaru obišla i nekoliko lokalnih privrednika. Predstavnica zadužena za ekonomiju zahvalila je regionalnoj komori Kraljevo jer su omogućili posetu Novom Pazaru. Ona je videla mogućnost da se uspostavi saradnja sa preduzećem Euroscarp, koje je danas bilo domaćin gostima iz te ambasade. Ono što smo imali prilike danas da vidimo jeste da ova fabrika posjeduje dosta kvalitetnu robu i dosta kvalitetne produkte koje bismo mogli na neki način možda da pomognemo nekako da u daljoj saradnji, nadamo se budućoj, na neki način plasiramo i da unapredimo još više saradnje. Prezentovali smo ono što može da se ponudi za saradnju sa predstavnicima Indonezije, tako da će oni za sastanak koji se planira početkom marta, aprila iduće godine, ono što smo im prezentovali ovde, pripremiti firme koje će doći da imamo bilateralne susrete sa predstavnicima obućarske industrije. U daljim razgovorima smo dogovorili i saradnju sa klasterom obuće da pripreme jedan katalog kako bi pokušali da ove proizvode plasiramo na rusko tržište i jednom delom na nemačko tržište. Pošto je kvalitet i količina koja može da se isporuči sa ovog područja kvalitetno dolazi u pitanje, a količina je sasvim dovoljna da bi mogli i na tim tržištima da nađemo način da plasiramo te proizvode. Načelnik Odeljenja za privredu Ramis Paljavac je rekao da ovo nije jedino preduzeće koje su gosti iz ambasade Indonezije obišli u Novom Pazaru, te da su pokazali interesovanje za proizvodni program. Danas smo bili u poseti firmi Euroscarpa. To je fabrika za proizvodnju obuće, jedna od eminentnih firmi u gradu Novom Pazaru. Imali smo goste iz Indonezije, oni su zainteresovani za privrednu saradnju. Mi smo ih juče vodili u jednu fabriku tekstila Conto Bene, danas su ovde. Razgovori su vođeni po principu njihovog interesovanja za proizvodni program koju Euroscarpa proizvodi. Došlo je do nekih dogovora u smislu neke buduće saradnje. Nakon sastanka sa privrednom delegacijom Indonezije, vlasnik firme Euroscarp Esa Davdović zahvalio je predstavnicima gradske uprave što su odabrali upravo njegovu firmu za današnju posetu. Razgovarali smo o nekoj u perspektivi, o nekom poslu, o nekim eventualnim ugovorima, dogovorima, šta će od toga svega biti, mi ćemo da vidimo. Uglavnom njima se naša proizvodnja svidela. Vidjeli su da mi radimo isključivo od kože, da su to prirodni materijali, modeli su im se svidjeli, sve u svemu. Ovaj posta bila ovako kompletno ceremonijalno, izuzetno lijepo na jednom nivou i stvarno sam počastovan. Tokom boravka istaknuto da je današnja poseta dogovorena s Ministarstvom spoljnih poslova te zemlje, te da će ova delegacija osim Novog Pazara obići i druge gradove u Srbiji.